Početkom ove godine u krugu javnog komunalnog preduzeća Radnik Zavidović je instalirana automatizovana pretovarna stanica. Njenim puštanjem u rade stekli su se uslovi za proširenje organizovanog odvoza otpada na teritoriji cijele općine. U toku je realizacija novog projekta. Isporuka je znači, jednog kamiona koji će u narednom periodu da prikuplja odvoz otpada u kantama. Kante očekujemo da će biti isporučene za nekih mjesec dana, jer je tenderska procedura evo pri kraju, privodimo kraju, tako da očekujemo i da prođu rokovi u skladu sa zakonom o javnim nabavkama, tako da će biti i ta isporuka kanti i da ćemo taj praktično ciklus zaokružiti na otprilike, po našim procjenama sad zavisi kako će biti na tenderu, otprilike bi trebalo da dođe oko 5100 kanti. Mi cijenimo da ćemo moći oko 2500 domaćinstava da pokrijemo sa kantama na način da ćemo domaćinstvama podijeliti po dvije kante. U jednoj kanti će biti komunalni otpad, a na drugoj kanti, u drugoj kanti će se sakupljati odvojeni otpad, znači sirovine koji se mogu još dodatno reciklirati i mogu se dodatno iskoristiti na tržištu. Prije svega smo došli da se uvjerimo u realizaciju projekta zbrinjavanja komunalnog otpada sa svim onim pratećim stvarima koje su dakle bile zacrtane u našem projektu. Ovo danas je druga faza realizacije tog projekta. Uskoro očekujemo dakle i okončanje cjelokupnog projekta kroz nabavku oko 2500 kanti za prikupljanje komunalnog otpada i za njegovu selekciju. Mi kad dajemo sredstva ispred ministarstva gledamo na koji način možemo i da uštedimo i prema građanima. U proteklom periodu razgovarali smo isto tako i sa direktorom komunalnog preduzeća i u narednom periodu, ako Bog da naredne godine, ićemo na to za smanjenje komunalne usluga u komplet Zeničko-Dobrskom kantonu, to će biti cilj ministarstva. Baš isto razga, jer otpad je sve i moramo da imamo čistu okolinu, čist Zeničko-Dobrski kanton. Svi znamo koliko su građani nesvjesni, ali isto tako jedan razlog toga je pojedini građani neće da uzmu kantu zato jer je možda skup odvoz smeća, neće da uzmu kantu, možda zato jer im je preopterećenje njihovim budžetima. Isto razga, ministarstvo za prostorno uređenje maksimalno se trudi. Očekuje se da će se od polovine godine otpad početi prikupljati selektivno od domaćinstava i pravnih lica kojima će biti podijeljene kante. Sa podjelom ovih kanti, po našim proračunima i našoj karti praktično odvoza otpada, uklonit ćemo 42 kontejnerske lokacije postojeće, tako da ćemo povući ove kontejnere oko kojih se vrši razbacivanje otpada, oko kojih se i na jedan način neadekvatno odlaže komunalni otpad, tako da ćemo biti u prilici da kontejnerske lokacije ostavimo u užnjem dijelu grada, praktično kod objekata kolektivnih stanovanja. A gdje god budu ostvareni uslovi kod individualnih domaćinstava da se može podijeliti kante, mi ćemo nastojati da podijelimo kante. Prije posjete komunalnom preduzeću održan je sastanak na kojem je općinski načelnik ministra upoznao sa aktuelnim projektima iz oblasti cestogradnje, prostorno-planskog uređenja i zaštite okoline na području općine. Tako da sam dobio uvjerenja i garancije da kako je već to i planirano javnim nabavkama Zeničko-Dobojskog kantona, da će ministar dati sve od sebe da ove godine izgradimo kružni tok na potezu ulice Krivajska, Pinkasa, Banta, kao da i uredimo putnu infrastrukturu u slivu rijeke Gostović. Tako da svakako, evo, obzirom da je ministar i do sada održavao svoje obećanja i datu riječ, vjerujem da svakako i ova godina bit će uspješna za grad Zavidović i naše građane. Kao ministar Ministarstva za prostorno uređenje, promet, komunikacije, zaštite okoliša, opredijelio sam se da budem više na terenu nego u kancelariji, kao što su prethodnici bili ministri ispred ovog ministarstva. Dijelio sam na svaki poziv koji dobijem u ministarstvo da izađem na teren i da dođem. Evo, prošli put sam izrazio zadovoljstvo baš ovdje u Zavidovićima kad je završena prva faza pretovarne stanice. Ovaj put sam također dobio opet poziv od strane gradonačelnika i direktora komunalnog preduzeća. Cilj javnog komunalnog preduzeća jeste da svim domaćinstvima sa područja općine obezbijedi kante za selektivno prikupljanje otpada, što će realizovati u fazama. To će zahtijevati proširenje njihovog voznog parka. Kroz projekat koji se trenutno realizuje, nabavljena je i jedna vozna jedinica. Ovaj kamion je znači stigao, jedan mali kamion, znači to je presa za prikupljanje smeća. Ona ima na sebi
automatsku ruku, znači prihvatnu granu za kontejnere, ove standardne kontejnere, kao i mehanizam za prihvat i stresanje kanti. Tako da ćemo, evo možemo malo izaći dole na teren, na krug preduzeća pa malo predstaviti kamion. To je kamion, znači šasija kamiona je 2014. godište, a dogradnja, znači sama presa je nova 2021. godište i evo kod nas je isporučena kao takva. Očekujemo da će nas dobro služiti s obzirom da je novo vozilo praktično neizrabljeno. Prosječna starost vozila koja ovo preduzeće posjeduje 15 godina, tako da će u narednom periodu raditi na obezbeđivanju sredstava za zanavljanje vozila kojima se vrši usluga prikupljanja i odvoza komunalnog otpada sa područja općine